temati. U ovom videu ćemo pojasniti što se zbivalo u logoru Jasenovac. Prvi nacistički logori su bili mjesta izolacije, zatočenja, prisilnog rada. Logori su masovna gubilišta Roma, Židova, Jehovinih svjedoka, homoseksualaca te ratnih zatvorenika. Jasenovac je prvenstveno bio logor za srpske pravoslavne stanovnike, iskorijenje s područja NDH kao i Židove i Roma. U Jasenovcu je stradao znatan broj Hrvata, komunista i antifašista. Stvaran broj umrlih se nije znao sve do 1992. Savezni zavod SFRJ Jugoslavije objavio nepotpune rezultate poimeničnog popisa ratnih žrtava 1964. Prema tom popisu, Stara Gradiška i Jasenovac imali su između 80.000 do 100.000 žrtava. Prema hrvatskim procjenama žrtava je bilo oko 85.000, dok dio srpskih izvora tu brojku neutemeljeno podiže do 700.000. A broj žrtava se još uvijek utvrđuje i u ovoj tablici možete vidjeti aktualan poimenični popis koji utvrđuje javna ustanova spomen područja Jasenovac. U Jasenovcu nema plinskih komora što ne umanjuje broj žrtava. Žrtve su bile ubijane klanjem, umlačivanjem, izgladnjivanjem te teškim fizičkim radom. Od Jasenovca su ostale samo dvije zgrade i izgrađen je memorijalni centar. U Domovinskom ratu je opljačkano i spomen područje Jasenovac. O koncentracijskom logoru Jasenovac je objavljeno puno literature koja često sadržavala nepotpune informacije.